Od danas do 9. septembra na sarajevskim šinama saobraćaće jedinstveni tramvaj zvani Nostalgija. Dio je to program obilježavanja 100. godišnjice početka Prvog svjetskog rata, a u organizaciji ambasade Mađarske u našoj zemlji. Replika jednog od prvih tramvaja koji su se vozili kroz Sarajevo danas je sa tramvajske okretaljke kod željezničke stanice krenuo na vožnju, a postaće dio redovnog gradskog saobraćaja. Sarajevo grad je povezan sa ovim tužnim događajem početka jednog krvavog rata, a mi smo odlučili da umjesto toga boje da se podsjećamo na period prije rata. Putnici će svakodnevno od 10 do 12 i od 18 do 20 sati na liniji 1 od željezničke stanice do Baš Čaršije imati priliku da u tramvaju Nostalgija pogledaju jedinstvene slike Sarajeva, Budimpešte, Praga i Beča sa početka stoljeća, ali i da poslušaju audio turistički vodič na bosanskom i engleskom jeziku. Cijena karte je ista, marku i 60. Nama je drago da se Mađarska ambasada opredijelila, iznijela nam taj prijedlog, mi smo sa zadovoljstvom prihvatili i drago nam je da učestvujemo u ovo i da grad Sarajevo obogatimo turističkom ponudom. Tramvaj Nostalgija dio je programa obilježavanja 100-godišnjice početka Prvog svjetskog rata ambasade Mađarske u BiH. Želja je da Nostalgija građane podsjeti na neka stara, dobra vremena.